Novu novembarsku nedelju obeležit će promenljivo vreme. U utorak u Vranju jutro hladno, tokom dana oblačno sa mogućim padavinama. Najviša dnevna temperatura 16 stepeni. Oblačno vreme očekuje se i u mestima Pčinjskog okruga. Minimalna temperatura 4, maksimalna 16 stepeni. U utorak novo na oblačenje sa kišom koja će ujutru i pre podne zahvatiti severne, posle podne i uveče proširit će se i na ostale predele Srbije uz kretanje vetra na severozapadni pravac. Najniža temperatura od 3 do 8, najviša od 12 do 17 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija izazvaće uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje osobama sa povišenim krvnim pritiskom i respiratornim tegobama. Od meteoropatskih reakcija mogući su reumatski bolovi i neraspoloženje. Preporučuje se povećana koncentracija svim učesnicima u saobraćaju.